policijskoj upravi u Subotici kažu da im je SS iz Subotice juče oko 16:30 časova prijavio da je napadnut vatrenim oružjem. Policija intenzivno traga za NN licem. U plavoj sali je održana radionica sa subotičkim pčelarima. Klaster Panonska pčela rezultat je realizacije projekta IPA prekogranične saradnje Hrvatske i Srbije. U osnovnoj školi sečenjištva nakon 5 etno dana održana je završna svečanost. Učešćem u etno kvizu učenici su pokazali šta su naučili o pripadnicima drugih nacionalnih zajednica. Programom pod nazivom Veče pod zvezdama učenici tehničke škole Ivan Sarić juče su obeležili Međunarodni dan maternjeg jezika. Đaci su sami osmislili i realizovali program na srpskom i mađarskom jeziku. Dobro veče, poštovani gledaoci. Pratite infoblok UAEKO televizije. Moje ime je Jasmina Pejić. U policijskoj upravi u Subotici kažu da im je SS iz Subotice juče oko 16:30 časova prijavio da je napadnut vatrenim oružjem. U opštoj bolnici u Subotici konstatovane su mu lake telesne povrede i pušten je kući. Uviđaj su obavili viši javni tužilac i policija. Policija intenzivno traga za NN licem. Ispred porodične kuće u Teslinom naselju ranjen je jednim hicem iz vatrenog oružja privrednik 44-godišnji SS juče posle 16 časova. U policiji kažu da intenzivno tragaju za nepoznatim počiniocem, pošto im je SS prijavio da je napadnut, ali nije prijavio koga je napao. Prema nezvaničnim informacijama, napadač je odranije poznat ranjenom preduzetniku. U opštoj bolnici objašnjavaju da je SS kolima hitne pomoći dovežen na hitan prijem opšte bolnice, gde mu je konstatovana prostrelna rana kroz butinu leve noge i zaostali geler u mekom tkivu. Primljeni je na odeljenju ortopedije i sada se oporavlja. Policija i tužilac Višeg javnog tužilaštva odmah su izašli na teren i ustanovili da su oštećenom nanete lakše telesne povrede, zbog kojih je odmah prevežen u subotičku bolnicu. Istraga je u toku. U plavoj sali gradske kuće održana je radionica sa subotičkim pčelarima koja ima za cilj umrežavanje pčelara i usklađivanje standarda u proizvodnji meda i zdravlja pčela sa standardima Evropske unije i ciljem prekograničnog ekonomskog razvoja. Pred oko 50 pčelara predstavili su se predstavnici inovativnog klastera pčelarstva Panonska pčela. Klaster je rezultat realizacije projekta IPA prekogranične saradnje Hrvatske i Srbije, a bavit će se podsticanjem inovativnosti i konkurentnosti proizvodnje, kao i usklađivanjem standarda proizvodnje meda sa standardima Evropske unije. Radionici koja je juče upriličena u Subotici prisustvovalo je preko 50 pčelara. Bila je to prilika da se upoznaju sa ciljevima i programima klastera Panonska pčela. Veliki problem kod uzgoja pčela je pomor pčela. Mi smo imali pripreme za ovu radionicu i došli smo u ovaj kraj i došli smo do informacije da jednom pčelaru je stradalo 200 košnica pčela. Nesređeno stanje u društvu, nepoštovanje zakonske regulative dovodi da ljudi primenjuju strahovito opasna sredstva koja uništavaju pčele. Cilj je da se unapredi pčelarstvo i postignu konkurentne cene na tržištu, a naročito u prekograničnom području. U planu je izrada funkcionalne baze podataka o postojećim resursima u proizvodnji meda i uzgoju pčela. U posljednje vreme sve se više priča o nestajanju pčela, ali niko se do sada nije ozbiljnije bavio ovim problemom. Velika svetska pošast, nestanak pčela. Za sada još niko se značajno nije prihvatio da pronađe razloge. Mi planiramo kao klaster uz Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu i vodoprivredu, zatim Poljoprivredni fakultet i Osječko-baranjsku županiju da nastavimo ovaj projekat tako što ćemo najverovatnije na Rimskim šančima u okviru Instituta za voćarstvo zacrtati i osnovati Centar za istraživanje razvoja pčelarstva.
Lokalna samouprava podržava svaku vrstu udruživanja pčelara. U okviru Gradskog fonda za razvoj poljoprivrede oko 5 pčelara je uzelo kredite za razvijanje ove poljoprivredne grane. Ja nisam baš puno stručnjak u pčelarstvu, jest da volim med, ali to je otprilike što znam. Znam aktuelne probleme njihove, da najaktuelnije je da je izumiranje pčela, da bi tu trebalo nešto da se radi na novom planu. Klaster Panonska pčela je deo IPA prekograničnog projekta Hrvatska-Srbija, koji traje od 2012. do 2014. godine. Klaster je podržan sa 500.000 evra. Ove godine opredeljeno je 500 miliona dinara za sufinansiranje projekata za lokalne akcione planove zapošljavanja. Problem je što će se novac trošiti tek nakon izbora i kada se formira nova vlada. Twinning projekat priprema institucija tržišta rada Republike Srbije za evropsku strategiju zapošljavanja, koju se sprovodi od maja 2012. godine i ulazi u svoju završnu fazu, ima za cilj jačanje institucionalnih kapaciteta nosilaca poslova politike zapošljavanja u Srbiji, kako na nacionalnom, tako i na lokalnom nivou, kroz jačanje kapaciteta u oblasti evropske strategije zapošljavanja, usklađivanje propisa u oblasti zapošljavanja sa pravnim tekovinama Evropske unije, kroz davanje preporuka i jačanje kapaciteta za dijalog sa Evropskom unijom na temu programa reformi u oblasti zapošljavanja i socijalne politike. Posebna pažnja tokom trajanja projekta posvećena je ostvarivanju cilja projekta da doprinese decentralizaciji politike zapošljavanja kroz jačanje kapaciteta lokalnih saveta za zapošljavanje za kreiranje realizaciju politike zapošljavanja u skladu sa situacijom na lokalnom tržištu rada. Projekat se finansira iz evropskih IPA fondova, a realizuje ga Ministarstvo rada, zapošljavanja i socijalne politike sa partnerima iz Evropske unije, Ministarstvom rada, zapošljavanja, stručnog usavršavanja i socijalnog dijaloga Republike Francuske i Nacionalnom službom Republike Francuske, Ministarstvom rada, porodice i socijalne politike Republike Rumunije i Nacionalnom službom za zapošljavanje Kraljevine Švedske. Lokalne samouprave koje su planirale sredstva za ovu godinu, verujem da mogu da računaju da će imati podršku iz budžeta Republike Srbije. Fokus će biti, dakle, i na viškovima zaposlenih, imat ćemo mogućnost da finansiramo i stručnu praksu za mlade i svakako one kategorije koje su u vašim sredinama prepoznate kao najteže zapošljive, a to su one kategorije koje upravo participiraju kroz javne radove. Predsjednik Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine Ištvan Pastor i pokrajinski sekretar za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu Branislav Bugarski učestvovaće u ponedeljak 24. februara na tribini u Kanjiži pod nazivom Ispitivanje mogućnosti presecanja mađarsko-srpske granice, tribina o razvojnim aktivnostima. Tribina će se održati u svečanoj sali opštine u 10 časova, a organizuju je samouprave Županija Bački Iškun i Čongrad i neprofitno društvo DKMT, Koordinacioni centar za razvoj saobraćaja. Cilj tribine je da se učesnici upoznaju sa aktivnostima i razmatranim projektima i aktivno pomognu u procesu planiranja, čime će se obezbediti više informacija i maksimalno uvažiti lokalne potrebe i razvojni ciljevi. Na tribini će biti predstavljene informacije o potencijalnim graničnim prelazima kao i mogućnosti za dalju saradnju. Koordinacioni centar za razvoj saobraćaja na zahtev Ministarstva za nacionalni razvoj Mađarske uz podršku Kancelarije predsjednika vlade Mađarske priprema projekat pod nazivom Identifikacija projekata presecanja državne granice shodno operativnom programu za saobraćaj na nivou studije izvodljivosti i razmatranja uticaja na saobraćajnu mrežu u oblasti mađarsko-srpske granice. Ispitivanja su usmerene na mogućnosti razvoja saobraćajnih veza Srbije i Mađarske, a cilj je povećanje učestalosti prelazaka državne granice i poboljšanje privrednih, ekonomskih i kulturnih veza prekograničnih regija. Subotička sekcija autoprevoznika u ponedeljak će poslati pismo Ministarstvu financija, prvom potpredsjedniku vlade Srbije, premijeru, kao i čelnicima lokalne samouprave, u kome će se tražiti da se odblokiraju računi prevoznika i taksista. Zbog dugovanja blokiran je račun više od 100 prevoznika i oni su onemogućeni dalje da rade. U udruženju prevoznika ističu da će platiti dug prema državi, ali da su na ovaj način onemogućeni da rade.
jednostavno zbog toga što mi smo spremni da platimo sada taj dug, naravno da mora biti u interesu Vlade Republike Srbije da se pune fondovi penzioni i zdravstveni i ostalo, a do toga neće doći ako su svi ti računi blokirani, ako su firme pogašene zbog toga što nije platio 5.000 dinara za isticanje firmarine, znači on više nema uslova da privređivanje niti rad, nama je u interesu da država živi, funkcioniše, da mi možemo da privređujemo, da živimo s poštara od svog rada i da plaćamo sve obaveze i regulišemo sve što je država zahteva od nas. Naravno, to podrazumio da se ta stopa poreza revidira, da se porez maksimalno na 5% spusti, znači ta stopa poreza ne može biti veća od 5% i da se odredi jedna ekonomska cena i taksi prevozu i transporterima od koje će moći pristojni ljudi da žive. I ne može, jednostavno blokada računa, kod blokade računa odmah dolazi do blokade i uopšte grada, ovoga, taksi udruženja, taksista pojedinačno, blokade računa dolazi do brisanje iz registra članova, znači ako briše nekog iz registra, on više nije u mogućnosti ne sebe da izdržava i ni državi da plati ništa. Generalni direktor Železnica Srbije Dragoljub Simonović sa saradnicima održao je juče sastanak sa predstavnicima kineske Exim banke i mađarskih državnih železnica u okviru nastavka aktivnosti na realizaciji projekta modernizacije pruge Beograd-Budimpešta. Angažovanje domaćih firmi na modernizaciji pruge Beograd-Budimpešta je jedan od prioriteta za srpsku privredu, s obzirom da se radi o investiciji vrednoj oko 1,5 milijardi evra. To ni u kom slučaju ne znači da neće biti angažovane i kineske firme, samo je bitno pronaći pravi model za saradnju, poručio je Simonović. Sastanak trilateralne radne grupe bio je pre svega tehničkog karaktera, a kineska strana je imala priliku da se upozna sa postojećim stanjem železničke infrastrukture na delu trase koji prolazi kroz Srbiju sa tehničkog i operativnog stanovišta. Pruga Beograd-Subotica građena je 1882. do 1884. godine, a poslednji remont urađen je 1980. godine, dakle pre pune 33 godine. Ovaj projekat prvi je na listi prioriteta kada je reč o železničkom saobraćaju u master planu za saobraćajnu infrastrukturu u Srbiji od 2010. do 2027. godine, koji je usvojio Nacionalni savet za infrastrukturu. Svoju budućnost treba da određuju građani Srbije, a ne Brisel, rekao je potpredsednik DSS-a Borko Ilić gostujući na Ueko televiziji. Ilić smatra da samo glas za DSS garantuje sigurnu budućnost svake porodice u Srbiji, jer njihova želja je da žive u slobodnoj Srbiji. Demokratska stranka Srbije se ne protivi Evropskoj uniji, nego briselskoj administraciji. Emisiju u celosti možete pogledati na našem sajtu. Onda ja kažem, izvinite, ja neću da budem deo takve Evropske unije i mi iz Demokratske stranke Srbije smatramo Srbija ne treba da bude deo jedne takve Evropske unije, već hoćemo da okrenemo jedan novi list i da sarađujemo na jedan novi način s vama, vodeći računa o našim interesima, onome što je interes, kažem, svih nas koji ovde živimo, a interes je naravno da budemo ono što je Srbija uvek bila, istok na zapadu i zapad na istoku. U krajnju ruku i u ovim krajevima se najbolje živjelo kada je bila takva politika sprovođena i za vreme Srbije, nekada i za vreme bivše Jugoslavije. E, to je ono što mi nudimo građanima i Subotice i Vojvodine i Srbije na ovim izborima, nudimo jednu jasnu politiku, politiku koja će, kažem, voditi računa o našim interesima i nudimo jedini jasan ekonomski program kako da Srbija izađe iz krize u kojoj nas je ova bezglava politika srljanja u Evropsku uniju dovela unazad 6 godina. U ponedeljak će u sali Nove opštine biti održana tribina pod nazivom Benefiti evropskih integracija. Na tribini će govoriti predsjednik izvršnog odbora glavnog odbora SPS-a i ministar bez portfelja zadužen za evropske integracije Branko Ružić. Tribina će se održati u sali 1 Nove opštine sa početkom u 18 časova, a organizator je koalicija Ivica Dačić, SPS, PUPS, JS. U osnovnoj školi Sečenj Ištvan nakon 5 etno dana održana je završna svečanost. Učešćem u etno kvizu učenici su pokazali šta su naučili o pripadnicima drugih nacionalnih zajednica. Nakon kviza održana je i izložba kao i degustacija nacionalnih jela.
U projektu su učestvovali učenici od 5. do 8. razreda koji su pokušali da predstave običaje i kulturu svoje nacionalne zajednice. U predstavljanju nacionalnih jela veliku podršku su im pružili roditelji. Predstavili smo i kako se slavi Krsna slava, što je jedinstveno kod Srba, to je jedino što nemaju drugi narodi. Doneli smo i srpska jela kao na primjer salanice, projare. Nas dve smo učestvovali u Danu Srba, pokazali smo neke srpske običaje i šta znači srpska himna, srpski grb i srpska zastava. Sada pomažemo nastavnicima da razvrstaju hranu koju su roditelji doneli. Vrstavaj besede, to haluti besedi, škenjer, iš vile miljam se, nađo remek besed bol, iš očat gizat iš olvastam. Egy kürtös kalácsot, csak kisebb változatban. A nagymamám készíti, és véleményem szerint ez nagyon finom kalács. Umesto časova slobodnih aktivnosti od 14. februara se u ovoj školi održavaju etno dani. Projekat je počeo predstavljanje mađarske nacionalne zajednice, a narednih dana kroz kulturu i običaje predstavljeni su i Bunjevci, Hrvati, Romi i Srbi. U projektu je pored đaka starijih razreda učestvovalo i 10 nastavnika ove škole. Program je išao 2 časa pre podne, 2 časa posle podne i svi razredi viši su pogledali sve te priredbe, ali ukupno kada se saberu utisci, deca su veoma pozitivno reagovala. Sve je ovo organizovano kako bi se deca što bolje upoznala, pošto kažem u školi imamo učenike pripadnike 5 nacionalnih zajednica, a kad se bolje upoznaju onda se više poštuju. Na završnoj svečanosti je održan etno kviz u kojem su đaci mogli da pokažu šta su naučili o pripadnicima drugih nacionalnih zajednica. Nakon kviza deca su uživala u degustaciji nacionalnih jela kao što su bunjevački lakumić, kosovska pogača, proja, štrudla sa makom i drugim tradicionalnim specijalitetima. Programom pod nazivom Veče pod zvezdama učenici tehničke škole Ivan Sarić juče su obeležili Međunarodni dan maternjeg jezika. Đaci su sami osmislili i realizovali program na srpskom i mađarskom jeziku kako bi ispoštovali oba jezika na kojima se odvija nastava u ovoj školi. Pružao sam ruku najboljim ljudima. Siniša Nerić jedan je od učesnika svečanosti koja je upriličena povodom Međunarodnog dana maternjeg jezika. Siniša je učenik drugog razreda tehničke škole Ivan Sarić na smeru tehničar drumskog saobraćaja, ali kaže da voli da nastupa. Njegov zadatak sinoć je bio da besedi tekst nepoznatog autora i da govori stihove Đorđa Balaševića, što je on sa zadovoljstvom prihvatio, budući da smatra da se na taj način bolje upoznaje sopstveni jezik. Moj zadatak je bio pre svega da dam sve od sebe i uradim ovo najbolje što mogu, a to ću da uradim sa zadovoljstvom. Pa inače, bavim se dramom. Idem na dramsku sekciju koja je pri Srpskom kulturnom centru tu u Subotici i bavim se time od malena. Obeležavanje Međunarodnog dana maternjeg jezika ove godine u školi su organizovali sami đaci uz konsultacije sa nastavnicima. Demijan Palančaj, član Đačkog parlamenta, organizovao je dvojezično muzičko-poetsko veče na kojem su bili zastupljeni srpski i mađarski pesnici i muzičari, smatrajući da je to prigodan način da se ovaj značajan datum obeleži. U suštini imamo bitne datume koje bi trebalo da obeležimo kao parlament. Ja kao ministar kulture sam došao na ideju da to uradim, zato što znam da smo svake godine obeležavali i da je svake godine publika bila izuzetno zadovoljna. I u suštini palo mi na ideju tih par ljudi koje znam da znaju da mogu da urade ovo i pozvao ih i rekao, e, da li može, radimo, da, naravno može. Generalna skupština organizacije Ujedinjenih nacija za obrazovanje, nauku i kulturu proklamovala je 1999. godine Dan maternjeg jezika kao sećanje na studente koji su 21. februara 1952. godine ubijeni u istočnom Pakistanu, današnjem Bangladešu, jer su protestovali zbog toga što njihov maternji jezik nije proglašen za zvanično. U Vladi Vojvodine sinoć su dodeljena priznanja Zavoda za kulturu Vojvodine najboljim institucijama i pojedincima u oblasti kulture u našoj pokrajini tokom 2013. godine. Medalju kulture za multikulturalnost je dobila upravnica Subotičkog narodnog pozorišta, magistarka Ljubica Ristovski. U prisustvu potpredsednika Vlade Vojvodine i pokrajinskog sekretara za kulturu i javno informisanje, Slaviše Grujića, dodeljene su nagrada Iskra kulture za savremeno stvaralaštvo, koja se dodeljuje autorima do 35 godina starosti, medalja kulture za multikulturalnost i interkulturalnost, kao i medalja kulture za očuvanje kulturnog nasleđa.
U svom obraćanju laureatima, zvanicama i gostima na današnjoj svečanosti, potpredsednik Vojvođanske vlade Slaviša Grujić istakao je da pokrajinska vlada i Sekretarijat za kulturu i javno informisanje izuzetno su zahvalni našim institucijama kulture i sa velikim zadovoljstvom podržavaju njihov rad i doprinos u stvaranju izuzetnih dela trajne vrednosti i izuzetnih umetnika koji deluju na opštu dobrobit svih nas. Sa stanovišta institucije koja čuva, promoviše i podržava kulturu i stvaralaštvo, reći ću da naša kultura, uprkos često teškim uslovima i oskudici, postoji i žao mi je što naša podrška ne može uvek da bude još veća i da sredstva posluže za mnogo više nego što je održavanje iznad vode. Nagrade je podelio predsednik Upravnog odbora Pokrajinskog zavoda za kulturu Milivoje Mlađenović, a u programu je učestvovala poznata pijanistkinja Branka Parlić. Zbog raskošenog terena odložena je utakmica između Spartaka i Slobode u Subotici. Po sastavljanju zapisnika, glavni sudija meča Dejan Filipović sa ostalim sudijama, u prisustvu kapitena obe ekipe i mene delegata, obišli smo teren za igru i videli da je isti potopljen usled kiše koja pada dva dana i konstatovali da nema uslova za normalno odigravanje utakmice, piše u izjavi delegata Predraga Ratkovića. Odluku o nepodobnosti terena, kako to propisi predviđaju, donao je glavni sudija utakmice uz prisustvo gore navedenih lica, što je evo i konstatovano pisanim tragom. Sudija, predstavnici obe ekipe na osnovu stanja terena i vremenske prognoze smatraju da se utakmica ne može odigrati ni sutra. O eventualnom odigravanju utakmice u naredna 2-3 dana nije moglo doći do sporazuma, a u ostalom odluku o terminu odigravanja donosi i komesar za takmičenje Jelen Superlige Srbije. Glavni sudija Dejan Filipović kaže, na 75 minuta pre početka utakmice i 45 minuta pre početka utakmice izašao sam u prisustvu oba kapitena da ustanovimo da li je teren podoban za igru. Konstatovali smo da ne postoje uslovi za odigravanje utakmice jer je teren velikim delom prekriven vodom. Ovu tešku i nepopularnu odluku sam doneo u cilju zaštite zdravlja igrača i regularnosti takmičenja. Na osnovu stanja terena i vremenskih uslova i vremenske prognoze, velika je verovatnoća da odigravanje utakmice neće biti moguće ni u roku od naredna 24 časa. Naknadan termin odigravanja utakmice ćemo vam saopštiti po dobijanju istog od zajednice prvoligaša. Sutra oblačno, povremeno sa slabom kišom. Duvaće slab severni vetar. Minimalna temperatura 6, maksimalna dnevna 8 stepeni po Celzijusu. Biometeorološka situacija uticaće nepovoljno na srčane i cerebrovaskularne bolesnike, kao i na osobe sa respiratornim tegobama. Kod osetljivih osoba moguće su neraspoloženje, glavobolja i reumatski bolovi. Neophodna je povećana opreznost u saobraćaju. Na kraju još jedno podsjećanje na vesti dana. U policijskoj upravi u Subotici kažu da im je SS iz Subotice juče oko 16.30 časova prijavio da je napadnut vatrenim oružjem. Policija intenzivno traga za NN licem. U plavoj sali je održana radionica sa subotičkim pčelarima. Klaster Panonska pčela rezultat je realizacije projekta IPA prekogranične saradnje Hrvatske i Srbije. U osnovnoj školi sečenjištva nakon 5 etno dana održana je završna svečanost. Učešćem u etno kvizu učenici su pokazali šta su naučili o pripadnicima drugih nacionalnih zajednica. Programom pod nazivom Veče pod zvezdama učenici tehničke škole Ivan Sarić juče su obeležili Međunarodni dan maternjeg jezika. Đaci su sami osmislili i realizovali program na srpskom i mađarskom jeziku. Hvala na pažnji. Bile su ovo subotnje vesti UAEKO televizije.